Niža temperatura tokom noći nije donela olakšanje hroničnim bolesnicima, a zbog visokih temperatura povećan je i broj šlogova, rekla je za Fox načelnica noćne smene Zavoda za hitnu medicinsku pomoć Mara Petrović. Ona je apelovala na građane, a pogotovo na starije sugrađane, da ne izlaze bez preke potrebe na sunce u periodu od 11 do 16 časova, da unose dosta tečnosti i da jedu voće i povrće, a hronični bolesnici da se pridržavaju terapije i da se u slučaju tegoba konsultuju sa lekarima. Zbog visokih temperatura koje se u Srbiji najavljaju do 7. augusta, postoji opasnost od požara. Načelnik sektora za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova Predrag Marić kaže da je 3000 vatrogasaca u pripravnosti i spremno za gašenje požara. Ipak, kako kaže, Srbija nema dovoljan broj vatrogasaca koji odgovara evropskim standardima. Marić savjetuje da vlasnici poljoprivrednih domaćinstava nikako ne pale strnjiku, da se građani uzdrže od bacanja opušaka i raspaljivanja roštilja na visokim temperaturama. Visoke temperature izazvale su veće i brojne požare u Španiji, Italiji i Grčkoj. Najmanje dve osobe poginule su u požarima koji su usled talasa vrućina zahvatili Sardiniju, dok se na desetine ljudi otrovalo dimom. Radnici preduzeća Ikarbus protestuju ispred vlade Srbije zbog neisplaćenih zarada. U štrajkačkom odboru kažu da je račun preduzeća za proizvodnju autobusa Ikarbus blokiran zbog dugova koji premašuju 7 miliona evra. Generalni direktor Ikarbusa Srećko Nijemčević ranije je izjavio da trenutno nije moguća isplata zarada. Potpredsjednik vlade Srbije Jovan Krkobabić izjavio je da ni po koju cenu neće pristati na smanjenje penzija, niti na štednju u izdavanjima za najsiromašnije. On je ocenio da ni novi rebalans budžeta neće ugroziti dogovoreni nivo penzija. Predsjednik Skupštine opštine Štrpce Bojan Savić kaže da bi danas trebalo da budu potpisani kolektivni ugovori o plaćanju struje. Prema njegovim rečima, meštani ove opštine dobit će struju kada više od 70% stanovništva plati račune u iznosu od 26 evra. Haški tribunal će danas, kako je najavljeno, izreći presudu Vojislavu Šešelju po optužnici za nepoštovanje suda. Tužilaštvo je tražilo kaznu od 4 meseca zatvora zato što je objavljivanjem podataka o zaštićenim svedocima u svojoj knjizi počinio krivično delo nepoštovanja suda. Atif Dudaković opovrgao je autentičnost snimaka na kome on kao ratni komandant 5. korpusa armije Bosne i Hercegovine naređuje streljanje dva zarobljena pripadnika jedinica autonomne pokrajine Zapadna Bosna. On očekuje da istražni organ izvrši istragu i utvrdi činjenice. Prilikom izrade predloga izmena zakona o javnom informisanju Ministarstva kulture nije poštovalo ustaljenu praksu i zatražilo mišljenje Saveta Evrope da li je zakon pisan po evropskim standardima. Monika Leichner iz Kancelarije Saveta Evrope rekla je za Pres da Ministarstvo kulture nije tražilo ekspertizu stručnjaka Saveta Evrope o predlogu zakona o informisanju, iako to gotovo uvek traže sva ostala ministarstva. Sinoć oko pola osam u autobuskoj stanici kod centra Sava, autobusom na liniji 17 potukli su se navijači Partizana i Crvene zvezde. Lakše je povređen 38-godišnji DV koji je posle ukazane lekarske pomoći u urgentnom centru pušten kući. Prema rečima očevidaca, stotinak navijača koji su bili na stanici kamenicama su razbili prozor i u pun autobus ubacili zapaljenu baklju. U Srbiji danas velike vrućine, temperature će biti oko 40 stepeni i više. I u Beogradu sunčano i vrelo, temperatura oko 38 stepeni. U subotu svežiji vazduh stiže u severne predele i donosi osveženje sa pljuskovima, a u centralnim i južnim predelima će i dalje biti vruće dok osveženje ne stigne predveče. U nedelju u celoj zemlji svežije uz temperature oko 25 stepeni.